atletičar je novogodišnji Iberski kros 15. januar 2023. Će se održati na atletskom stadionu 15. januara. To će biti 13. put po redu da organizujemo tako jednu veliku trku. Postoje najave da će to biti možda najveći do sada, mada ne bi da je to ureknem, ali nadamo se da će tako biti. Sama trka će se dakle održavati na prostoru oko atletskog stadiona, sam start i cilj će biti na atletskom stadionu. Već su krenule prijave, svi slušalci Radio Melasa mogu da se prijave, to mogu učiniti preko maila akkraljevo@yahoo.com, dakle akkraljevo, pa onda je kao majmunčić, pa onda yahoo.com i u samom mailu trebate da dostavite ime, prezime, godinu rođenja i klub, odnosno grad. Tako je, koje mogućnosti, ko može to učiniti ukoliko ne može da se snađe. Dakle, to je sajt trka.rs, uđite na sajt, kucajte trka.rs i izaći će svi događaji koji slede u narednom periodu. Ako malo dole pogledajte malo niže, bit će novogodišnji Iberski kros, kliknete na novogodišnji Iberski kros, imat ćete opciju da, da se prijavite za trku. Ali opet kažem, ko ne može da se snađe, sam novogodišnji Iberski kros putem sajta trka.rs, to isto može učiniti putem maila akkraljevo@yahoo.com. Dakle, ime, prezime, godina rođenja i klub, odnosno grad. Sama startnina odvojena po određene kalendarske periode. Pre svega, prve rane prijave su od krenule 20. septembra i traju do 20. novembra po ceni od 350 dinara. U startnom paketu dobijate personalizovani startni broj, dakle što znači personalizovani, vaše ime i prezime. Za prijave do 20. novembra takođe taj personalizovani startni broj će sadržati i grad ili klub. Takođe tu je i čaj, voda, zatim sportski kalendar. Eto, zanimljivo nešto, jedna novina u inače u organizovanju tih nekih trka jeste sportski kalendar, dakle uopšte stoni kalendar na kome se dakle vide kada se održavaju trke u toku 2023. Tako da svaki koji učestvuje u Iberskom krosu može kasnije da vidi kada će se održavati trke. Osim toga, dakle, tu su obezbeđeni neki suveniri za one koji nisu iz Kraljeva, ali koji dolaze iz inostranstva. Takođe, drugi period jeste od 21. novembra do 8. januara, tada je cena startnine 450 dinara, i na kraju jeste od na dan trke kada je cena 600 dinara, ali naravno ne možemo zagarantovati iz tehničkih razloga, ne možemo zagarantovati pun startni paket. Da, ono što je eto zanimljivo za ovaj novogodišnji Iberski kros, što već imamo jednog predstavnika Crne Gore koji se prijavio, jedan predstavnik Rumunije, a imamo u najavi malo više predstavnika iz Rumunije, dakle i onih mlađih kategorija i onih starijih veterana. Ono što je to malo ekskluziva jeste da nam se pre neki dan prijavio jedan takmičar iz Saudijske Arabije, dakle čak iz daleke Saudijske Arabije se prijavio i najavio dolazak, dakle eto to je dodatni motiv da i mi koji smo tu iz Kraljeva, koji nam eto blizu atletski stadion, da se prijavimo. Dakle, to nije samo za sam Iberski kros, nije namenjen samo nekim elitnim trkačima, naprotiv, mi u stvari cenimo i negujemo taj tu rekreativnu atletiku. To je dakle upravo zato poziv svim rekreativcima da dođu da trče. Ono što je specifično 2023. godine jeste što se posebna pažnja posvećuje prošlogodišnjim pobednicima, oni će imati posebne startne brojeve. A osim toga, svi pobednici 2023. će biti krunisani i biti proglašeni za kraljeve i kraljice Iberskog krosa za 2023. godinu. Da, 15. januara 2023. godine. Znači, još jedno, da prijave
prijave se mogu učiniti na dva načina. Putem sajta, putem portala sajta trka.rs, dakle uđite, prijavite se, popunite sve podatke, dobit ćete ujedno kada se prijavite, dobit ćete sve primjer uplatnice, kako treba da glasi, kako sve to treba da se uplati, na koji račun, sa kojim pozivom na broj i tako neke druge sitnice. A drugi način jeste da se prijavite putem maila akkraljevo@, znači onaj majmunčić, @yahoo.com. Tu ostavite ime, prezime, godinu rođenja i klub ili grad, i tom prilikom mi ćemo vas uputiti kako, na koji račun uplatite novac, odnosno startnije. Do 8. januara. Nakon toga moguće su samo prijave i uplate na dan trke, ali naravno i tada je cena 600 dinara, ali sa druge strane ne možemo normalno iz tehničkih razloga, jer mi moramo da pripremimo startni paket najmanje 7 dana pre i ne možemo znati koliko će biti. Moguće da će biti puni startni paket, ali ne možemo potpuno se garantovati za svako koji se bude prijavio da će biti pun startni paket. Tako je, svako potpisuje, svako će dobiti ono, eto, što je isto u odnosu na prošlu godinu, u svakom pogledu gledamo da unapredimo svoju organizaciju, svako će dobiti jedinstveni broj te izjave, tako da niko ne može u principu da prekopira nešto ili da falsifikuje. Svako će dobiti primjerak takve izjave koje može i on sam štampati i doneti spremno, a može naravno i na dan trke da potpiše. Naravno, opet, trenutna situacija je stabilna u pogledu korone, ali računam da će se svako pridržavati osnovnih nekih mera zaštite radi sopstvenog zdravlja i zdravlja drugih ljudi. Sjajno. I na kraju, šta ćemo još? Šta bi mogli još da kažemo? Mogli bi da kažemo...